Bismillah, alhamdulillah, salatu assalamu ala rasulillah, nabin amin, wa ala alihi wa ashabi ajma'in, thumma amma ba'd. Od najdražih dijela našem stvoritelju tebarake wa ta'ala jeste da ga njegovi robovi spominju. Uzvišeni Allah je obavezao ljude da ga spominju u raznoraznim situacijama. I za to im pripremio veliku nagradu. Zabilježio imam Ebu Isa Tirmizi u svome sunenu sa dobrim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednoga dana rekao ashabima: zar nećete da vas obavijestim o najboljem dijelu koje je najpriznatije kod vašeg gospodara i koje će vam najveće deređe i stepene dati i koje vam je bolje nego da dajete zlato i srebro na Allahovom putu. I kaže, to vam je bolje nego da sretnete neprijatelja i da ga udarate po vratovima i da vas udaraju po vratovima. Kažu, naravno, Allahu poslaniće, obavijesti nas o tom dijelu, pa je rekao, kaže, spominjanje uzvišenog Allaha. Spominjanje uzvišenog Allaha. Pa je veliki učenjak iz generacija sahaba, Muaz ibn Džebel, koji će na sudnjem danu biti ispred ljudi koliko se kamen jedan može baciti zbog svoga znanja koje je imao, rekao, kaže, ništa čovjeka više ne spašava kazne od spominjanja uzvišenog Allaha. U spominjanju uzvišenog Allaha je život za ljudska srca. Došlo je u hadisu Ebu Musa el-Ešarija, koga bilježe Buharija i Muslim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: primjer čovjeka koji spominje Allaha i primjer koji ne spominje Allaha je kao primjer živog i mrtvog. Živi i mrtvi. Jer je uzvišeni Allah pripremio onima koji mnogo Allaha spominju veliku nagradu. Pa kaže, i oni koji mnogo Allaha spominju i one koje mnogo Allaha spominju, Allah im je pripremio oprost i nagradu veliku. Stoga je naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, poslanik Islama, bio čovjek koji najviše spominjao stvoritelja Azza wa Jalla u raznoraznim prilikama. Kaže Aisha, spominjao ga je u svim situacijama. Uzvišeni Allah kaže, spominjete Allaha mnogo. Kaže Ibn Abbas, nije uzvišeni Allah propisao nijedan farz, a da mu nije odredio ograničen broj koji se ne treba prelaziti, osim, kaže, zikra. Samo za zikr, kaže, spominjete Allaha mnogo. Spominjete Allaha mnogo. Došao je čovjek kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kako došao u hadisu Abdullah ibn Busra, koga bilježi imam Tirmizi, i bilježi ga imam Ebu Davud i drugi, sa dobrim lancem prenosilaca, kako kažu hadijski stručnjaci. Pa mu je rekao Allahov poslaniče, ovo što ima propisa, to je puno za mene, ja to ne mogu podnijeti. Daj mi, kaže, nešto čega ću se držati. Pogledajte poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i njegovog pristupa. Kaže mu, neka ti je, kaže, jezik stalno vlažan od spominjanja Allaha. Dao mu je ono što mu je najlakše bilo za prihvatiti. Jer on ne može više od toga. Stoga nam uzvišeni Allah u raznoraznim situacijama nas obavezuje da Allaha spominjemo. Pa nas obavezuje da spominjemo uzvišenog Allaha kada se sretnu dvije skupine sa neprijateljem. I poslije namaza. I poslije obavljanje džume. I za vrijeme obreda kada dođemo sa Arefata na Muzdalifu. I općenito nas podstiče, spominjite Allaha mnogo. U raznoraznim situacijama. Uzvišeni Allah na zemlji ima meleke koji hodaju puteljcima i traže ljude koji sjede, koji Allaha spominju. Pa kada ih nađu, obavijaju svojim melekima do nebeskih svodova. Dunjaločkog neba. Pa upita uzvišeni Allah meleke, kako ste ostavili moje robove? Kažu, spominju te, veličaju te, hvale te, zahvaljuju ti. Kaže, jesu li me vidjeli? Kažu, nisu. A da su me vidjeli, kaže, bili bi još žešći u tom pogledu. I još više ibadetili. Kaže, šta traže od mene? Kaže, traže džennet. Jesu li vidjeli ga? Kažu, nisu ga vidjeli. A šta da su ga vidjeli? Kaže, još bi bili žešći u tom pogledu.
A od čega se utječu? Kaže, utječu se od vatre. A jesu li je vidjeli? Kaže, nisu je vidjeli. A šta da su je vidjeli? Kažu, još bi se više plašili. Kaže uzvišeni Allah, kaže, o meleki moji, kaže, vas uzimam za svjedoke da sam im oprostio. Pa će kazati jedan od meleka koji je tu prisutan, kaže, gospodaru, među njima ima čovjek koji nije došao radi zikra. On je došao potrebom, ganja dužnika, ima nekakvu potrebu. Njemu ni na kraj pameti nije bilo da zikri, da spominje Allah. Pa će uzvišeni Allah kazati, ili je rekao, kaže, on, to je, kaže, jedno sjelo, kaže, i kogod sjedi s tim ljudima neće biti nesretan. Tama nije mu cilj da sjedi, da spominje Allah, on je došao, našao se u dobrom društvu i dobio nagradu koju su oni dobili. Tako došao kod Buhari i kod muslima od Ebu Hurere radijallahu anhu. Kao što je poslanik, sa osreme poslanik Islama, pogrdio ljude koji sjede u jednom medžlisu, a ne spominju stvoritelja Azođel. Pa je rekao kao da su sjedili na lešini magarca. Je li magarca mrtvog? Jer nisu spominju. I kaže, to će im biti propast. Taj medžlis će im biti, njegovo sjelo će biti propast. Poznati islamski učenjak Ibnul Kajim u jednom od svojih dijela kaže, spominjući vrijednosti zikra, kaže, zikr ima preko 100 vrijednosti, pa je spomenuo 64 vrijednosti, koliko se sjećam. Kaže, 16. Zikr je, kaže, život za čovjekovo srce. Život. Kaže, čuo sam svoga učitelja Ibn Tejmiju da je rekao, zikr za čovjekovo srce je isto što i voda za ribu. Kakvo je, kaže, stanje ribe kada iziđe iz vode? I kaže u istom svome dijelu, a dijelo se zove Lovabilu Sajib. Kaže, jednoga dana sam klanjao sabah namaz, pa sam se okrenuo, pa sam vidio iza mene, odnosno, kaže, klanjao sam sabah namaz sa šejhom Islamom Ibn Tejmijom, pa je on ostao, kaže, na svome mjestu da sjedi, da spominje Allaha do predpodne. Znači, neki 5-6 sati po našim mjerilima, vremenskim jedinicama, sjedio i spominjao Allaha. Pa kada se okrenuo, vidio iza sebe svoga učenika Ibnul Kajima, pa mu kaže, kaže mu, ovo je moja hrana. Da nisam danas ručao ovaj ručak, kaže, moja bi snaga nestala. Ne bi mogao ustrajati. Pa je šejhul Islam, pored svoga mjesta i iluma koga je imao i bogobojaznosti kakva nije zabilježena, morao konzumirati, znači, ovu vrstu duševne hrane. U protivnom, kaže, moja bi snaga pala, ne bi se mogao kretati. Pa ako je takav slučaj bio sa velikanima, šta da onda kažemo mi, molim stvoritelja azučila da nas uputi na ono što je najispravnije. Allahumma gfir lana dhunubana, wa israfena fi amrina, wa thabbit aqdamana, wa ansurna ala al-qawmin kafirin. Allahumma la taj'al dunya akbara hammina, wa la mablagha 'ilmina, wa la tusallit 'alayna bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna. Allahumma la taj'al lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartahu, wa la dhalan illa hadaytahu, wa la maytan illa rahimtahu. Ya arhamar rahimin, innaka 'ala kulli shay'in qadir, wa bi istijabati jadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun 'alal mursalin, wa alhamdulillahi rabbil 'alamin, wa yaqimus salat.